Gospodine Krstiću, s obzirom da je završen konkurs, gradsko veće razmatralo odluku o uređivanju fasada i kakva je odluka doneta i šta sada predstoji u ovom periodu? Pa da, tačno je, vi znate da je znači, bila formirana komisija, ona je sve prije sagledala, sačinila rang listu i na sednici gradskog veća 4.7. ove godine gradsko veće je u potpunosti prihvatilo znači, rang listu koje je priložila stručna komisija. Na osnovu te znači, rang liste i na osnovu gradske odluke praktično će se sufinansirati na održavanju stambenih zgrada dve stambene zajednice, to je stambena zajednica u ulici Knjaža Miloša 2 i 2A i u stambena zgrada u ulici Vojvode Stepe. Za te stambene zajednice učešće grada je 80% u sufinansiranju. Redosled daljih postupaka što se tiče ovih stambenih zajednica, s obzirom da imaju projektnu tehničku dokumentaciju, treba znači da upravnici zgrada podnesu zahtev za dobijanje odobrenja za gradnju, a zatim u jednom zakonskom postupku da odaberu izvođača radova i da se nakon odabira izvođača radova i sačinjenog ugovora krene u samu realizaciju. S druge pak strane, od strane grada priprema se ugovor, to je sad već u toku izrada nacrta ugovora, gde praktično grad treba da sklopi sa upravnicima stambenih zajednica ugovor o sufinansiranju tih 80% koje daje grad kao učešće na održavanju ovih zgrada. Što se tiče pak onog drugog dela izrade projektne dokumentacije, vi znate da je tu bilo 16 prijeva, dve su neuredne, s tim je znači komisija usvojila po rang listi 14 tih prijeva i prema poštovaće se redosled rang liste u odnosu znači na finansijska sredstva koji grad može da pruži i da učešće u finansiranju izrada projektne dokumentacije. Da bi kasnije, dakle, oni mogli da konkurišu? Da bi kasnije, apsolutno, kao što su ove stambene zgrade konkurisale, znači u nekom budućem periodu, znači ovim istim putem će, znači, na osnovu izrađene projektne dokumentacije konkurisati za sufinansiranje na održavanju stambenih zgrada. I samo da vas pitam na kraju, da li je precizirano šta podrazumeva sada, šta radovi podrazumevaju kada reč o uređenju fasada? Da, to je već ove stambene zajednice koje su podnele, znači ovaj projekat. Koje su dobile, da. Koje su dobile, da, i koje imaju izrađenu projektnu dokumentaciju, podrazumeva uređenje same fasade gde se poboljšava energetska efikasnost, vrši se zamena oluka, vrši se zamena solbaka, vrši se farbanje pojedinih ograda, tako da će apsolutno sam izgled zgrade biti potpuno nov, urbanistički će to biti u skladu i sa lokacijom i sa okolinom koje okruži ove zgrade. Ono će dobiti sasvim novo ruho. Da li se zna vrednost radova? Na osnovu priložene tehničke dokumentacije tačno se zna znači, iznos, predmer i predračnost za obe dve zgrade na uređenju fasade, tako da je taj iznos tačno što se tiče zgrade u ulici Knjaza Miloša broj 2 i 2A iznosi 10.984.000 bez PDV-a i za drugu zgradu u ulici Vojvode Stepe 2 i 4 1.431.000 dinara. Znači to je predmet i predračun iz tehničke dokumentacije, a ponavljam ponovo da su same stambene zgrade, to je zajednice, dužne da sprovedu postupak dodele i odabira izvođača na osnovu zakonske procedure, a to je prihvatanjem nekih ponuda koje će uzeti od, koje će one sprovesti taj postupak, tako da ta cena možda bude i niža.